Na dnevnom nivou u dispanzeru za decu bude od 250 do 300 pregleda, ističu lekari. Najčešći razlog dolaska roditelja sa decom kod doktora su respiratorne infekcije. Visoka temperatura, kašalj, sekrecija iz nosa, glavobolja, gušobolja najčešći su simptomi zbog kojih roditelji dovode decu u dispanzer, a također su prisutni i razni osipi, ali i drugi simptomi. U zavisnosti od simptomatologije određuje se način lečenja i dalja dijagnostika. Visoka febrilnost kod dece ukazuje najčešće na pojavu gripe. Savjetujemo roditelje da pre nego što krenu u dispanzer i kod lekara da najpre daju lek detetu, odnosno da započnu sa simptomatskim lečenjem svoga deteta. Naravno, izuzetno je bitno da posmatraju svoje dete i da gledaju kako se ono ponaša. Ukoliko je dete u dobrom opštem stanju, u fazama bez temperature, ako ono lepo jede, spava, lepo se ponaša, voli da se igra raspoloženo, i to dete može da sačeka koji dan pre nego što se javite lekaru. Međutim, ukoliko je temperatura tog karaktera, da se teško može oboriti, da dete loše izgleda u fazama bez temperature, da se ne osjeća dobro i vidite generalno da je vam dete loše izgleda, naravno takvo dete ćete odmah dovesti. Također, prisutna je sve veća učestalost velikog kašlja. U početku ne može da se diferencira od prehlade, dok se tokom razvoja bolesti primećuju određeni simptomi kada se dete šalje na dalje lečenje, objašnjava doktorka Josipa Krajninger. Roditelji treba da započnu sa simptomatskom terapijom kod kuće. Jako je bitno da daju dovoljno tečnosti deci, da obezbede san svom detetu, da mu dozvole da se lepo naspava, da lagana ishrana i posmatrati svoje dete. Kada je kašalj u pitanju, ne savjetujemo samo medikaciju u smislu primjene na nekih različitih sirupa. Tu je najbitnije davati dosta tečnosti, tople tečnosti detetu, supe, čaja, različitih napitaka mlaki, zato što takva tečnost olakšava kašljanje. Naravno, inhalacija fiziološkim rastvorom je također preporučljiva. Naravno, pratite svoje dete i ukoliko vam bilo što bude sumnjivo ukazuje na loše stanje deteta, odmah ga dovedite u dispanzer. Tokom vikenda u ovoj ustanovi organizovano je dežurstvo predviđeno za hitne slučajeve.